Zajedno smo prolazili kroz sve, velike pobjede, spektakularne pogotke, uspone i padove. Veselili smo se i tugovali zajedno, jer Dinamo nije samo nogomet. Dinamo je više od igre, više od kluba. On je strast, ljubav i emocija koja nas povezuje i čini nas jačima. I zato učlani se u klub, jer svaki navijač je važan, svaka utakmica je finale, a svaki član je neizostavna karika u lancu naših uspjeha. Budi dio plave obitelji, jer zajedno smo jači, zajedno smo Dinamo.